Prema rečima dopisnika N1 Milana Nikića, nepoznati muškarac iz automobila 40 minuta nadgledao njegov stan. On kaže da to nije prvi put i da dobija pretnje ljudi sa one strane zakona. Opozicioni poslanici pružaju podršku. Ja pretnje koje je doživeo novinar Nikić, dopisnik televizije N1 iz Kragujevca, vidim kao nastavak kampanje koja duži niz godina traje u Srbiji protiv svakog novinara koji časno, pošteno, profesionalno radi svoj posao. Objektivno informisanje, odnosno sloboda izražavanja mišljenja i slobode informisanja su ključ za slobodno i demokratsko društvo. Ovo je sedmi napad na kolegu Nikića, koji samo pokušava da radi svoj posao, možda par minuta ispred onih koji ne žele da kažu, i koristi svaki trenutak da snimi ono što drugi možda i ne mogu da zabeleže. Poslanik Narodne stranke Stefan Jovanović je rekao da će ovome biti obavešteni Komitet Saveta Evrope na zasedanju Komiteta za kulturu i medije, koji će biti održan krajem marta. Dopisnik N1 je podsjetio da je tužiloštvu podneo krivičnu prijavu protiv nepoznate osobe koja ga je ometala dok izveštavao sa protesta otpuštenih radnika na privremenim i povremenim poslovima u vodovodu.